Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Jutro su tačno u 7 časova otvorena sva biračka mesta u Republici Srbiji. Oko 6,5 miliona građana koji imaju pravo glasa danas bira kako će izgledati Skupština Srbije. U sto birači u Vojvodini glasaju i za pokrajinski parlament, Beograđani biraju i novu gradsku vlast, a građani u još 65 opština i gradova odlučuju o novim lokalnim vlastima u svojoj sredini. Oni će se opredeljivati između 18 izbornih lista za parlamentarne izbore, 14 lista za beogradske i 13 lista za pokrajinske izbore. Ukupan broj upisanih birača za predstojeće izbore u opštini Stara Pazova je 55.933, što je za 733 birača više u odnosu na izbore u aprilu prošle godine. Oni će glasati na 53 biračka mesta koja su otvorena do 20 časova. Na biralištima Staropazovačke opštine do 14 časova glasalo je 33,57% birača. U Vojki taj broj iznosi 33,5%, u Golubincima 31,10%, u Krnješevcima 35,92%, u Novoj Pazovi 34,47%, u naselju Banovci Dunav 36,68%, u Staroj Pazovi 31,45%, u Starim Banovcima 35,51% i u Surduku 36,28% upisanih birača. Kada je u pitanju izlaznost u Sremu do 13 časova, najveću ima opština Pećinci 41,6, a najmanju izlaznost ima opština Irig 27,2%. Svoju građansku dužnost danas je obavio i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Danas je na biračkom mestu broj 2 oko 10 sati u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu svoju građansku dužnost obavio i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović u pratnji svoje supruge. Nadam se dobrom rezultatu, naravno rezultati koje smo ostvarili ovde na opštini Stara Pazova što se tiče infrastrukture i svega ono smo radili, kao i rezultati na nivou Republike Srbije i pokrajine Vojvodine i rezultati predsednika Aleksandra Vučića, zaista verujem da će građani, da su građani prepoznali ovu kampanju i da ćemo danas posle 20 časa odneti veliku ubedljivu pobedu. Izborni dan u Belegišu na oba biračka mesta protiče u redu. I na biračkom mestu u Novim Banovcima dan protiče regularno. U 7 sati je otvoreno 6 biračkih mesta u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima, a glasanje protiče bez ikakvih incidenata. Sada ćemo čuti šta Novobanovčani očekuju od ovih izbora. Mi smo obavili našu građansku dužnost, očekujemo sve najbolje. Ko je najbolji, taj nek pobedi. Ja sam strana, ali navijam za Srbiju. Ja sam državljanin Srbije. I da nam podržavaju kao arapski svet. I mi smo prijatelji. Ja sam iz Palestine. Decu, imamo dve čerke, tri unuka, četvoro pravunučadi. Za njih zeliva, a za nas je prošlo. Pobjede onaj koji je bolji i onaj koji je na vlasti. U Novim Banovci ima 6 biračkih mesta na kojima ukupno ima pravo glasa 5940 građana, to je 11 sati. Izašlo je oko 900 birača, što predstavlja neki 15%. Od ukupno 53 biračka mesta koliko ima u opštini Stara Pazova, jutro su 7 časova otvorena su i 2 biračka mesta u Belegišu. Glasanje protiče bez incidenata, a sada ćemo čuti od sugrađana šta oni očekuju od ovih izbora. Očekujem nešto najbolje da nam bude dobro. Obavila sam građansku dužnost, želim da bude bolje nego što je i da bolji pobedi. Obavili ste svoju građansku dužnost? Jesme. To radimo uvek, od kako znamo za sebe. I šta očekujete od izbora? Pa očekujemo da nam bude dobro i da nam budu dobre penzije, da nam povećaju penzije. Nešto će biti, ne znam ni ja šta očekujem. Mislim da će biti bolje. Od nas je upisano za narodne poslanike 1082 glasača, za pokrajinu 1072, izašlo je 130 glasača, neki znači 12%, na vreme je otvoreno, normalno protiče i to je to. Zadovoljni smo za sada. Izlaznost je 11%, evo sada do ovih nekih pola 10, tako da očekujemo da će izlaznost i u narednim satima odvijati se u ovom tempu.
Prema najavama iz EPS-a, sutra struje neće imati više ulica u Staroj Pazovi i Starim Banovcima u više termina. Tačan spisak svih ulica pročitajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove zasluženo su sinoć slavile nad ekipom Partizan FBET iz Beograda i tako postale šampionke prvog dela sezone u okviru Superlige Srbije, jer su iz do sada 11 odigranih kola iz svakog izašle kao pobednice. Sinoćni susret završen je maksimalnim rezultatom 3:0. U narednom 12. kolu Staropazovčanke će snagu odmeriti u Lajkovcu sa ekipom Železničara. Odbojkašice Omladinca vezale su drugi uzastopni poraz, pošto ih je u Lajkovcu savladao Železničar sa 3:0. U narednom kolu Omladinac igra u Sremskoj Mitrovici sa ekipom Srema. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca upisali su još jednu pobedu u drugoj muškoj ligi Srbije, pošto su u subotu na svom terenu savladali ekipu Loznice sa 102:88 i tako vezali drugu uzastopnu pobedu, a ukupno šestu. Najefikasniji na utakmici bio je igrač Dunava Dejan Popović, koji je postigao 30 poena, od čega čak 4 trojke za ekipu domaćina, i uz indeks uspešnosti od 36 vodio Dunav do nove pobede. Alasi su nakon sjajne partije u Čačku i pobede nad ekipom Železničara u ponedeljak vezali još jednu bitnu pobedu i nakon 14 odigranih kola trenutno zauzimaju 11. poziciju na tabeli. U narednom 15. kolu Dunav će gostovati u Surdulici ekipi Radnika, koja je trenutno 14. na tabeli. Osmoro mladih karatista karate kluba Mladost iz Nove Pazove nastupilo je na velikom međunarodnom turniru Memorial Rudolfa Farmadina u gradu Nitra u Slovačkoj u konkurenciji takmičara iz Mađarske, Norveške, Poljske, Austrije, Letonije, Bugarske, Hrvatske, Češke, Ukrajine, Crne Gore, Srbije i domaćina Slovačke. Osvojene su 4 medalje u disciplini borbe. Zlatne medalje osvojili su Aničić Luka u kategoriji kadeta do 57 kg i Grubić Đorđe u kategoriji juniora do 68 kg. Četnik Sofija je osvojila srebro u kategoriji pionirki do 37 kg, a Rauković Anđela bronzu u kategoriji juniorki do 53 kg. Ovim nastupom karate klub Mladost uspešno je završio ovu godinu, koji je obeležio 238 osvojenih medalja, od toga 101 zlatna, 8 titula državnih prvaka, 12 reprezentativaca, jedna srebrna medalja na dečijim i jedna zlatna medalja na Balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore. Danas popodne je sunčano vreme. Stiže topliji vazduh sa zapada, najviša dnevna temperatura će biti do 9 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program.